propusti cool ponudu jer sve dobijaš za samo 14,99 € mjesečno. Sjajni Realme C55 i 200 GB za surfovanje mrežama uz siguran net servis. Da sve avanture budu sačuvane, dobijaš i 100 GB prostora na M disku i još mnogo cool benefita. A najbrži dobijaju na poklon vrhunske Realme Buds R3 slušalice. Mtel, imate prijatelje. Uvaženi gledalci, dobroveče, dobrodošli u novo izdanje emisije Arena. Krećemo kao i uvijek fudbalskim aktuelnostima. Trijumfom Crvene zvezde završen je drugi međunarodni turnir u fudbalu povodom dana oslobođenja Nikšića, a čiji je organizator fudbalski klub Onogošt. I na samom kraju domaćin i organizator turnira fudbalski klub Onogošt. Pored domaćina na turniru su učestvovali Crvena zvezda, Partizan, OFK, Beograd, Željezničar, Sarajevo, Berane, Otrant, Olimpik i Sutjeska. Na spektakularnoj svečanosti u petak večer na Trgu Slobode, turnir je otvorio predsjednik Skupštine opštine Nikšić, Nemanja Vuković. Ja vam želim da dobijete i da steknete nove prijatelje, nove drugare, da ovaj turnir nastavi da raste, da iduće godine bude još sportskih kolektiva iz Crne Gore, iz drugih zemalja regiona, i da svi zajedno uživamo u sportu, da nas sport okuplja, da nas sport objedinjava i da one vrijednosti, istinske sportske vrijednosti zajedništva, fair playa i lijepog druženja svi zajedno njegujemo. Želim vam uspješan turnir i proglašavam ovaj turnir otvorenim. Srećno! Prisutnima su se obratili Dušan Golović, predsjednik Skupštine fudbalskog kluba Onogošt, Savo Rašović, sekretar Ministarstva sporta i mladih. Zaista lijepa atmosfera. Kao što znate, već drugu godinu ovaj turnir je poprilično postao brend Nikšića i naravno uljepšava naš praznik oslobođenja grada. Šta je ljepše nego spojiti djecu i sport? To su dvije najljepše stvari na svijetu. Po meni, ja mislim i po svima vama većinski. Drugi turnir koji se održava u organizaciji fudbalskog kluba Onogošt postaje tradicionalno mjesto susreta ljubitelja fudbala. Želim da istaknem da će Ministarstvo sporta i mladih u saradnji sa opštinom Nikšić i dalje intenzivirati aktivnosti na promociji sporta u Crnoj Gori. Želim svim takmičarima uspjeh na ovom turniru i neka vam je sa srećom. Kažemo i to da su na svečanosti nastupili kreativni studio Art Viva Dance i Šanta Panta. Baka voli veku, kad baka voli ceku, ljubav je kada se vole svi na svijetu. Ajmo ručice gore, ajmo tapšemo! Šta je ljubav to, tata mi je rekao na to. Ljubav je, kad se neko voli, ljubav je, kad te neko voli, ljubav je. The name of the game. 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 We'll be right back.
disaster in the air. Our boys are losing, it just ain't fair. Help, things are going wrong, so cheer them up with a little song. One, two, three. Ole, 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 ole. We are the champs, we are the champs. Ole, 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 ole. We are the champs, we are the champs. Ole, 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 ole. We are the champs. The name of the game. Football. The name of the game. Football. The name of the game. Football. The name of the game. They're gaining ground, they're doing all right. It's their game, they can't go wrong. Thank you guys, and hero song. One, a two, a three. Ole, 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 ole. We are the champions, we are the champions. Ole, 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 ole. We are the champions, we are the champions. Ole, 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 ole. We are the champions. Prvog dana turnira na programu je bila grupna faza. Treneri glavnih favorita Zvezde i Partizana zadovoljni su turnirom i prilikom da skutiraju talente iz Crne Gore. Pre svega pozdravio bih sve ljubitelje fudbala u Nikšiću, navijače Crvene Zvezde. Zadovoljstvo je biti i drugu godinu zaredom u Nikšiću. Nosimo lepa iskustva od prošle godine i iz tog razloga smo i ove prisutni. Crvena Zvezda uvek na svakom takmičenju gde god učestvujemo prezentira ono što radimo i vežbamo na treninzima i samim tim rezultat dođe. To nam je primarno ono što radimo na treninzima, ono što deca, one zahteve koje primenjuju na treninzima moraju da sprovedu na utakmici i samim tim dolazi rezultat. Isključivo se bavimo nama, protivnika, maksimalno poštovanje prema protivniku, ali isključivo se bavimo nama i gledamo da ono što vežbamo to i prenesemo, što na kraju da rezultat. Ali vas možemo očekivati sljedeće godine ovdje? Pa verujte da čast mi je zadovoljstvo i pre svega bih pohvalio sjajnu organizaciju ljudi iz Onogošta. Veliko interesovanje naših menadžera je usmereno na decu iz Onogošta. Kroz turnire u Srbiji i raznorazne turnire po regionu pratili smo dosta dečaki iz Onogošta i primetili smo da ima izuzetan potencijal, tako da Crvena Zvezda sigurno će obratiti još veću pažnju na tu decu jer posjeduju izuzetan potencijal u perspektivi deca koja bi trebala se razvijaju na visokom nivou. Utisci su fenomenalni. Gostoprimstvo veliko, mi smo ovde bukvalno kao kod kuće, ima dosta navijača Partizana, teren je dobar, deca su od svih ekipa druželjubiva, fudbal je, da kažete, korektan i to je to. Što se tiče daljih nekih dešavanja i to, mi se nadamo pozivu i za sljedeću godinu, kao što smo bili prve godine kad smo došli. Ima potencijala, uvek ima, kako se zove, dečaka koji zavrednjuju pažnju fudbalskog kluba Partizan i koji su, da kažete, dobrodošli. Mi uvek i na turnirima skautiramo decu, vidimo šta i kako, informišemo se i s trenerima i s protivničkih ekipa i sarađujemo na maksimalnom nivou što se tiče daljih nekih dešavanja. Nadamo se
gostoprimstvo i kao što je bilo. Drugi dan turnira donio raspad kada je u pitanju konačni poredak. U prvom polufinalu sastali su se prvoplasirani tim iz grupe A, Crvena zvezda, i Sutjeska, drugoplasirana iz grupe B, a rezultat je bio 7-0 za crveno-bijele. Drugi polufinalni par činili su Partizan i domaćin Onogošt. Nakon što je regularni dio završen bez golova, pobjednik je odlučen izvođenjem penala, a crno-bijeli su imali više sreće. Tako smo u meču za treće mjesto imali Nikšićki, a u finalu vječiti derbi. Onogošt je 2-0 savladao Sutjesku i došao do bronzanog odličja, a Crvena zvezda u meču za trofej Partizan 1-0. Još jednom hvala svim ljubiteljima fudbala iz Nikšića što su nas pozvali po drugi put na ovaj sjajan kup. Pohvalio bih sjajnu organizaciju fudbalskog kluba Onogošt, pohvalio bih jedan sjajan rad trenera Marka Bakrača. Smatram da imam veliki potencijal i da sva deca koja žele da se ozbiljno bave fudbalom krenu na obuku kod trenera Marka, jer mislim da posjeduje potencijal i sve najbolje mu želim. Utisci što se tiče ekipa, jedna s ograničen broj ekipa, sjajnih, nadam se da će naredne godine biti još boljih i da će turnir s godinama dobijati rejting i biti na jednom izuzetnom nivou. Zadovoljan je član upravnog odbora fudbalskog kluba Onogošt Radovan Radulović, pogotovo sjajnim predstavama njihovih članova u duelima sa Zvezdom i Partizanom. Fudbalski klub Onogošt je počeo pripreme, počeo od 18. septembra prošle godine, kada je završen prvi međunarodni turnir. Drugi međunarodni turnir povodom oslobođenja Nikšića je bio mnogo bolji nego prvi turnir, a to govori i današnji dan. Sa strane organizacijske mi smo veoma zadovoljni. Naša djeca su odigrala veoma odličan turnir, zadovoljni smo rezultatom. Podsjetit ću da smo prošle godine sa Zvijezdom i Partizanom bili poraženi, ove godine vidjeli ste da smo s Partizanom odigrali neriješen rezultat, tako da ogroman napredak u igri naše djece u odnosu na prošlu godinu. Lijepa fudbalska slika poslana iz našeg grada, smatra potpredsjednik Skupštine opštine Nikšića Arsenije Lalatović. Raduje me da je turnir uspio, očekujem i u narednom periodu, odnosno da će i sljedeći biti još bolji od ovoga. Ovo je u sklopu septembarskih dana lijepa jedna sportska manifestacija i vjerujem i u budućem periodu da će se ovakve i slične manifestacije dešavati, a sve na zadovoljstvo naše djece kao i građanki i građana Nikšića. Kažemo da je najbolji igrač turnira Nikola Vasojević iz Crvene zvezde, strijelac Lazar Mandić član Partizana, a golman Maksim Đukanović iz redova Onogošta. Prelazimo na rukomet. U okviru septembarskih dana u dvorani sportskog centra održan je međunarodni turnir za rukometašice u organizaciji rukometnog kluba Trebisa. Pored domaćina učestvovali su još Zeta Lokomotiva iz Mostara i Leotar iz Trebinja. Ovogodišnji turnir ima poseban značaj jer se organizuje u godini kada rukometni klub Trebisa slavi jubilej, deceniju postojanja. Sedmi međunarodni turnir Kup Trebisa otvorio je Milan Jovićević iz sekretarijata za sport opštine Nikšić. U protekloj deceniji rukometni klub Trebisa postao je istinska sportska institucija rukometnog sporta, ne samo u našem gradu, već i u Crnoj Gori. Ono što ovaj klub čini osobenim je da okuplja sve uzrasne kategorije, pružajući priliku rukometnim talentima da se razviju rukometne zvijezde. Minula sezona je jedna od najuspješnijih u istoriji kluba, podatak da su čak 23 članice pozvane u neku od reprezentativnih selekcija, najbolja je potvrda odgovornog, posvećenog, profesionalnog i kvalitetnog rada. Za ovaj uspjeh jednako je zasluge nose treneri i igračice, jer su treneri ti koji oblikuju mlade talente u buduće šampione, a igračice svojim radom i trudom treningu daju maksimalno kako bi postigli vrhunske rezultate. Uvjeren sam da će današnje nadmetanje proteći u fer i korektnoj atmosferi i neka najbolji pobjede. Na kraju bih iskoristio priliku da vas još jednom sve pozdravim, posebno naše uvažene goste i da im poželim da se ugodno osjećaju u našem gradu. U ime organizatora Miloš Perović kazao je da su pozvani prijatelji kluba i dodao da bi turnir bio još masovniji i da je bilo više smještajnih kapaciteta. Sigurno da smo svi dane zadovoljni da vidimo veliki broj djece na turniru. Gledali smo da pozovemo ekipe s kojima imamo dosta saradnje. To su već naši sportski prijatelji iz Trebinja i iz Mostara. Žao mi je što u Nikšić nema više smještajnih kapaciteta, jer smo imali najava ekipa iz Hrvatske, Slovenije, Srbije, Makedonije da bi došli naš turnir, ali su problem ti smještajni kapaciteti. Sigurno bi ovaj turnir, nadam se da će se promijeniti, znači ta stvar, da ćemo zaista uživati u igrama tih najboljih ekipa iz regiona. Nama je svake godine cilj da upravo u okviru septembarskih dana, još jedna zahvalnost opštini na
ustupljenim terminama za organizaciju ovakvog turnira. Hvala našim prijateljima iz Espresa, pekari Kodolje, Matija Trans, koji su pomogli da se organizuje ovakav turnir i sigurno da će svi ljubitelji rukometa danas uživati ovdje u Nikšiću. Miloše, koliko je danas ekipa ovdje? Ono što smo mi mogli da vidimo jeste da je tu nekoliko generacija, je li tako? Pa jeste, znači tu su dvije generacije, jedna je kadetska, jedna je pionirska. U revijalnom dijelu nastupići naše ove najmlađe selekcije koje su vidjeti sami nestrpljivi da pokažu svoje rukometno znanje. To su generacije mini rukometa. Želimo da i taj dio promovišemo rade našem, znači klubu, i sedam je ekipa, igra se u dvije kategorije, tako da mislim da je danas izuzetno, znači dobro rukomet, prvu utakmicu smo pokazali, vrlo znači neizvjesni, i mislim da smo danas napravili pun pogodak sa organizacijom ovakvog turnira. Što se tiče ovakvih turnira, dakle oni služe najviše za afirmaciju i za druženje djece prije svega, dok je rezultate kako u drugom planu? Pa jeste, znači najviše druženje, da vidimo na kom su nivou prije početka samih liga, nama ovo odlično dođe kao vertira za naše znači prvenstvo. Bukvalno da kažem neke tri generacije tu već probamo kroz ove utakmice, tako nam je super ono što bi se reklo da probamo svu djecu da vidimo na kom su nivou. Gosti iz Mostara i Trebinja istakli su da ovakvi turniri prije svega služe za druženje, te da je rezultat u drugom planu. Od prvog dana smo gosti na turniru koji priređuje gospodin Perović sa svojim saradnicima. Rado smo viđeni ovdje, gosti isto tako rado dolazimo. Igra se dobar rukomet, omladinski, dobro se družimo, dobra je organizacija, sve u najboljem redu. Poslije da ovi turniri upravo služe najviše za druženje, pa tek onda taj neki rezultat dolazi do izražaja. Pa pravo da vam kažem, ovi turniri najviše služe za poticaj mladim rukometašicama i za njihovo sportsko usavršavanje. Naravno, ne zanemarujemo i pedagoški aspekt u sklopu cijelog takmičenja. Po staroj tradiciji izvanredna organizacija i ovom prilikom želim da zahvalim našim prijateljima iz rukometnog kluba Trebjesa, posebno gospodinu Milošu Peroviću s kojima evo dugogodišnje sarađujemo kako ovdje u Nikšiću, tako i u Mostaru. Pretpostavljam da rezultat nije u prvom planu, već ovi turniri služe više za socijalizaciju ove djece i za druženje, pa tek onda se uče o rukometu. Upravo tako, i mislim da je ovo pravi način da se djeca druže, što je po meni prva stvar u ovome sportu, a sport donosi samo prijateljstva, znači izvanredno je ono ovo sve što se organizira i mogu da kažem da smo super zadovoljni sa svim ovim i naše djece druženje sa ostalom djecom, učesnicima turnira, i mi ta naša prijateljstva širimo i na drugim turnirima skupa sa svim ovim. Turnir je održan u okviru septembarskih dana, a opština Nikšić pomogla je njegovu organizaciju. U organizaciji aeroklubova Onogošti Nikšić, a u sklopu septembarskih dana, na Kapinom polju održan šesti kup Nikšića u padobranstvu. Međunarodno takmičenje Kup Nikšića, koje se održava šesti put, okupilo je 14 padobranaca i 7 ekipa. Ove godine takmičenje bogatije za jednog neobičnog učesnika. Naime, 90-godišnji Ibrahim Kalesić iz Tuzle, trostruki je XU rekorder, ima preko 1500 skokova, a aktivan je čak od 1951. Ovo je prvi puta u Nikšiću da skačem u Titogradu, sam skakao i postavio jugoslavenski rekord u Titogradu. 63. godine sa Pericom Dedićom pokojni, sa 5.500 noću smo skočili, 120 sekundi zadrška, to je jugoslavenski rekord bio i moj i njegov. Trebalo, vi ste tri puta obarali, dakle, taj jugoslovenski rekord, preko 1500 skokova imate za vaših 90 godina, zaista impozantna karijera i za vas. Pa jesu, kažem, Bog mi nadario zdravlje, a kondiciju sam moraš da stekneš, da bi bio sposoban da skačeš, to je sve. Blizu ste ulaska u Guinnessovu knjigu rekorda, ako se ne varam, pretpostavljam, dakle, da krećete samo još jače, još, dakle, posvećenije ovim skokovima. Nema. Ovo što ja skačem, nije to nikakav kapričiti nešto, ja samo trudim da mlade obučim. Što više mladi da obučim. A u današnje vrijeme jako teško ide sa obukom, jer para ne daju. Para ima, ali ljudi su se iskvarili, ljudi ne daju pare. Tako, a u Titino vrijeme je bilo bez problema, sve rešeno.
nikad nisam imao problema. Vi mlađi slabije slušaju danas, rekli bi se. Pa danas je taka vremena, taka je sistem, taka je sve nešto naopako i nije ono što je nekad bilo. Ono, zlatna vremena, ja to uvijek kažem, to je nepovratno za društvo. Kako se družilo onda, kako se družilo, pa to je bilo ko jedna familija, svi. Svi smo se zajedno družili, veselili se, išli na negranke, išli svugde zajedno. To je bilo bratstvo i jedinstvo, što je Tito rekao, čuvajte bratstvo i jedinstvo kod jednice oka, to je istina, to je prava istina. Još nam pomenemo za sami kraj to da vidjeti, ako se ne varam, 51. godine ste aktivni, kada je pitanje vazduhoplovstva. Prvi skok se napravio 1951. godine. I služio sam vojsku 55. u Novom Sadu je bila desantska jedinica, sa 50 skokova otišao u desantsku jedinicu, to je bilo isto bauk ono vrijeme. Pomenimo da su organizatori aeroklubovi iz našeg grada, Onogošt i Nikšić. Bilo bi to, poštovani gledalci, sve što smo vam pripremili za večeras. Hvala na pažnji i budite naravno sa nama i sljedećeg ponedjeljka. Leto je vrijeme za odmor i uspomene. Biraj Entel Turist paket sa najviše interneta i opusti se. Započni zabavu, savršen ljetni paket. Entel, imate prijatelje.